أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazur kaže da trenutno stanje u vezi korona pandemije zabrinjava sve ljude, da li to bili članovi naše zajednice ili ne. Ljudi su zabrinuti i pišu mi u pismima da su zabrinuti za svoju porodicu i svoje bližnje. Zbog ove situacije mnogi ljudi su se zabrinuli da iako boluju od neke druge bolesti zbog njihovog stanja i opalog imuniteta, mogu da budu ugroženi od ove pandemije. Također neki Ahmedi su već se zarazili od ovog virusa i izgleda da cijeli svijet je utonuo u brigu o ovom virusu. Nedavno jedan misionar mi je pisao i naveo da ne možemo da shvatimo šta se dešava. On je uistinu u pravu, da više ne znamo ni šta se dešava u svijetu, kako god uzvišeni Allah u časnom Kur'anu u vezi ove trenutne ere kaže, a čovjek kaže šta se dešava sa njom. 100 godina prije, u februaru 1920. godine, Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu, dok je spominjao o zaraznim bolestima i prirodnim nepogodama, govorio je ukratko o ovom navedenom ajetu. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu je rekao, u prošlosti bila je rijetkost da se pojavljuju ove zarazne bolesti ili prirodne nepogode, kako god. Trenutna era je da su se kapije ovih nepogoda otvorile. Hazur kaže, ja sam također govorio u zadnjim godinama u vezi ovih prirodnih nepogoda, da u svijetu pandemije i prirodne nepogode su se puno povećale u zadnjem stoljeću. Inače, ove pandemije i nepogode dolaze kao upozorenje čovječanstvu da trebaju da ispunjavaju dužnosti prema svom stvoritelju i njegovim stvorenjima i da ispunjavaju dužnosti prema čovječanstvu. Onda naša dužnost je u ovim situacijama da se predamo i pokorno molimo uzvišenom Allahu više nego ikad
i moramo privući pažnju svijetu također na ovo. Neke bolesti i nepogode su takve da kad se pojave u svijetu, one utiču na svaku osobu. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu također kaže da je ispravno reći da neka iskušenja nemaju ništa sa nama, kako god, zbog toga što i mi živimo na ovom svijetu, onda i mi budemo dotaknuti njima do neke mjere, kao što je bolest, suša i tako dalje. Znači, ovo utiče i na nas. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu govori da nije slučaj da pravedne i ispravne zajednice su zaštićene od ovih nepogoda. On kaže razlog ovome jeste, to bi bilo protiv Allahovog prirodnog zakona. Kako god vjernik prolazi kroz ovo skrušeno i predano se moli uzvišenom Allahu i on je uvijek zadovoljni Allahov sluga. Kao što sam već spomenuo, moramo da se skrušeno molimo uzvišenom Allahu tražeći njegov oprost i njegovu zaštitu. Svaki Ahmedi više nego ikad prije treba da se moli uzvišenom Allahu. Neki ljudi govore da ova bolest služi kao znak od Allaha i da mi ne trebamo da se čuvamo i da se ne trebamo pridržavati pravila i također govore neke druge komentare koji ti komentari povređuju druge osobe. Mi ne znamo da li je ovo neki znak ili ne, ali šta znamo jeste, i to sam već spomenuo kada sam govorio o pandemiji po prvi put, da je ovo uistinu opšti znak, jer od dolaska obećanog Mesija alejhi selama ovo se povećalo. Onda možemo da kažemo uopćenito da je znak, ali ga ne možemo povezati sa kugom u vrijeme obećanog Mesija alejhi selama i da govorimo da Ahmedi koji su dobili virus ili umrli od ovog virusa, Bože sačuvaj, da kažemo da je njihova vjera bila slaba. Ovo su komentari na koje niko nema pravo da ih izgovara. Kuga koja se je pojavila u vrijeme obećanog Mesije, to je bio specifičan znak. Iako je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da osoba koja premine od pandemije se smatra kao šehid. Kako god, uzvišeni Allah je objavio obećano Mesiji alejhi selamu da će ovo biti kao znak za njegovu istinitost, i ovo je on objavio i dao je upute džematlijama u vezi ovoga. Kuga koja se desila u vrijeme obećanog Mesija alejhi selama imala je specifično značenje. Dalje, obećani Mesija alejhi selam je tad dao instrukcije džematu i također je rekao mufti sahibu da objavi oglas u novinama. On se mnogo molio da džematlije budu spašeni od ovoga. Kako god, obećani Mesija alejhi selam je također rekao da prema časnom Kur'anu, kad se ove nepogode ili bolesti dese, one također nekad se dese i
vjernicima. Ljudima će biti suđeno prema njihovim djelima, znači nikada ne možemo reći da je slučaj da vjernici prođu nedotaknuti i oni nekada su uključeni u ovu situaciju. Kao što sam spomenuo da je Muslim Maud radijallahu anhu rekao da je ovo zakon Allahove prirode. Obećani Mesija alejhi selam dalje govori da poplave zadese mnoge ljude i na primjer poplava Hazreti Nuha alejhi selama bili su mnogi ljudi koji nisu znali za njegovu tvrdnju, ali bili su zadešeni tim nevremenom. Dalje obećani Mesija alejhi selam govori časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem i njegovi ashabi su učestvovali u džihadu i njihov uspjeh i trud je bio da uspostave pobjedu islama. Poslije u vrijeme Hulefaj Rašidin, ispravnih halifa, džihad se i tada vodio. Imali su gubitaka, ali su imali više pobjeda. Obećani Mesija alejhi selam govori da sve ovo je pokazivalo istinitost islama, što se je dešavalo, ali u to vrijeme i muslimani su gubili svoje živote, ne samo nevjernici. Iako su se ovi ratovi vodili da bi islam bio pobjednik i muslimani su gubili živote, ali oni koji su izgubili živote bili su smatrani šehidima. Obećani Mesija alejhi selam kaže slično, ova kuga je znak naše istinitosti i moguće je da neki članovi džemata će postati šehidi u toku toga. Obećani Mesija alejhi selam je dalje rekao, prvo ispunite dužnosti prema uzvišenom Allahu, očistite svoja srca od unutrašnjih želja, onda ispunite dužnosti prema Allahovim stvorenjima. Uspostavite istinsku vjeru u Allaha, skrušeno se molite uzvišenom Allahu. Nijedan dan ne treba da prođe, a da se vi skrušeno ne molite uzvišenom Allahu i plačete u svojim molitvama. Obećani Mesija je rekao, koristite ovo svjetske stvari koje su vam dostupne. Drugim riječima, da se pridržavamo svih mjera predostrožnosti. Obećani Mesija alejhi selam dalje govori, pokažite najbolje poštovanje prema osobama i njihovim porodicama koje su prema Božijem određenju zaražene od kuge. Pomozite ovakvim osobama, ne odustajte dok se lijek ne nađe za njih. Kako god obećani Mesija alejhi selam dalje govori da pomagati drugima je neophodno u ovakvim danima, ali morate dobro paziti se kad to radite. Šta možemo da naučimo iz ovoga jeste oni koji pomažu drugima trebaju da urade sve neophodno da se zaštite od virusa, na primjer, sada se nalaže nošenje maski. Također trebamo da se klonimo od toga da posjećujemo bespotrebno jedni druge. Neke vlade su ovo i zabranile
I tako trebamo da se pridržavamo ovih pravila. Ovih dana u Velikoj Britaniji, iako je vlada ovo zabranila, neki se opet sakupljaju u parkovima i tako dalje. Jedina dozvola je data pojedinačno da se ide u šetnju i da se udiše svjež zrak. Kako god, to ne znači da možete sjediti po parkovima, imati izlete i skupove sa drugima. Ovo je pogrešno i vlada nam ovo non stop ponavlja. Onda neki se voze sa automobilima do parka umjesto da prošetaju do njih, jer vlada je sada trenutno zatvorila parkinge, tako trebate obratiti pažnju i na ovo. Ahmedi muslimani posebno trebaju da se pridržavaju ovih pravila. Slično oni koji imaju dužnosti da pomažu druge, kao mnogi dobrovoljci iz Hodamul Ahmedija i drugi pomažu, oni moraju da se pridržavaju svih uputa predostrožnosti, trebaju sa molitvama da ispunjavaju svoje dužnosti i sa svim pravilima uputa. Ne bi trebali da se bespotrebno izlažu opasnosti. To bi bilo vrlo nepromišljeno i ne bi se smatralo da rade dobre stvari. Radije to bi bilo smatrano kao njihova neopreznost. Zato moramo da povedemo veliku opreznost i pažnju. Obećani Mesija alejhi selam je rekao da ne do Bog neko umre od ovoga, ta osoba bi se smatrala šehidom. I toj osobi se ne mora raditi gusul, niti da se zamotava u ćefine. U to vrijeme, u njegovo vrijeme, ljudi zaraženi kugom su ukopavani kao šehidi. Kako god vlada ovdje dozvoljava da mi možemo da gusulimo osobe i da ih zamotamo u ćefine, ali u vrijeme obećanog Mesija alejhi selama on je rekao da nema potrebe da to rade. Obećani Mesija alejhi selam je dalje rekao da moraju se kuće držati čiste i također je dao upute u vezi ovoga i rekao je ne samo da kuće trebate da čistite, već i svoju odjeću. I također kanalizacija da se čisti. Ovdje kanalizacija je podzemna, ali u nerazvijenim zemljama kanalizacija nije podzemna, tako trebaju da se čiste. Obećani Mesija alejhi selam je vrlo specifično rekao da svi moraju da očiste svoja srca i da se pokaju ispred uzvišenog Allaha. Onda u ovim danima kada su svi zahvaćeni ovim, kao što sam već spomenuo, da mi mnogi pišu u vezi ovoga, onda svi trebamo da predamo pažnju ovome. Mi moramo uvijek da se sjetimo da put prema molitvama je uvijek otvoren i moramo da potpuno se predamo uzvišenom Allahu i tom putu prema molitvama i da Allah nas sluša i uslišava naše dove. Ako mi se potpuno predamo sa potpunom skrušenošću uzvišenom Allahu, onda on će da odgovori na naše molitve. I odgovorit će na način na koji on misli da je to najbolje. Trebamo da se molimo za sebe, našu porodicu, džemat, za cijeli svijet.
Mnogi u svijetu nemaju sredstava koja su potrebna u ovome stanju da se zaštite, pa čak i neki Ahmedi muslimani. Također nemaju dovoljno hrane i pića da uzvišeni Allah spusti milost na sve njih i na nas također. Mi kao zajednica pokušavamo da dostavimo hranu, vodu svim Ahmedi, ali također nekad mogu da se dese neki iznimci i ako se oni dese, mi ne samo da se trudimo da pomognemo Ahmedi muslimanima, mi pokušavamo i drugima da pomažemo, dostavljajući hranu, vodu, lijekove i tako dalje, gdje god je potrebno. Ovo radimo kompletno radi naše dobronamjernosti prema drugima. Ali neki mediji ili takozvana ulema nas kritikuje i govori sve što Ahmedi rade, dostavljaju hranu, lijekove i tako dalje, da mi to radimo samo radi tablika, to jeste propovijedanja vjere. Hazur kaže, u svakom slučaju ove njihove riječi nas ne dotiču, uzvišeni Allah zna naš istinski nijet i razlog zašto mi ovo radimo. Želim da ponovim opet danas, da obratite pažnju na svoje namaze. Obratite pažnju na svoje namaze. Obratite pažnju na svoje namaze, da uzvišeni Allah zaštiti džemat u svakom slučaju i da uzvišeni Allah omogući meni i vama svima da se skrušeno molite i da imamo koristi od naših molitvi. Želim da kažem svim Ahmedi biznismenima, to jest trgovcima, da u ovim danima ne trebaju da zarađuju veliki profit radi ove situacije, umjesto da pokušavaju da zarade ekstra u ovim danima, pogotovo oni koji su u industrijama hrane i osnovnih potreba, radije trebaju ih prodavati i da zarađuju najmanji profit. Ovo su dani kad trebamo da služimo čovječanstvo. Obećani Mesija a.s. nam je rekao da u svoja srca usadimo milost prema drugima. Ovo su dani kada mi ispunjavamo hukukul ibad i dužnosti prema ljudima i uzvišenom Allahu. Neka uzvišeni Allah pomogne svakom biznismenu da umjesto velikih zarada stave milost u svoja srca u toku ovih dana. Sada želim da spomenem jednog lojalnog radnika džemata, cijenjenog Nasir Ahmed Sejd Saheb, koji je 5. aprila preminuo. Inna lillahi ve inna ilaihi rađiun. Svi smo Allahovi, njemu se vraćamo. Nasir Ahmed Sejd Saheb je rođen 1951. godine u selu Daska u Sialkot distriktu. Tajdin Sahib je bio njegov otac. On je rođeni Ahmedi, pohađao je školu do 8. razreda i nije nastavio školovanje poslije. 1973. godine je počeo služiti u džematu u osiguranju. 1985. godine, 2 godine poslije migracije Halifatul Mesih IV. Rahimullah, Hazur je ispravio ovu informaciju i rekao da se Halifatul Mesih IV. Preselio u aprilu 1984. godine u Veliku Britaniju. Znači 1985. godine Nasir Ahmed Sahib je bio premješten iz Rabve u London. U oktobru 2010. godine on se mogao penzionisati.
On je nastavio da služi u džematu i uz milost uzvišenog Allaha on je služio džemat od vremena Halifatul Mesih III. Do mog hilafeta. Imao je mnogo kvaliteta, bio je iskren, predan svom poslu, imao je veliku ljubav i vezu s hilafetom. Iza sebe ostavlja suprugu Kulsum Begum sahiba, jednog sina Halid Seid sahib i unučad. I njegov sin također radi u osiguranju, da uzvišeni Allah mu omogući da lojalno služi kao njegov otac i da uzvišeni Allah mu omogući da korača stopalama svog oca i podari sabur njegovoj suprugi u ovim danima. Rođak od Nasir Seid sahiba koji ima isto godina kao on je služio u armiji. On piše da roditelji od Nasir Seid sahiba su ga savjetovali da služi u armiji ili da nađe neki drugi posao, kako god on im je rekao, ili će da radi za džemat ili će da obrađuje, imao je neku svoju zemlju. Hazur kaže tako kao što sam spomenuo da je Nasir sahib počeo da radi za džemat. Njegov rođak dalje piše da je on uvijek pokazivao ljubav i iskrenost prema svim svojim rođacima i uvijek bi pomagao u tajnosti siromašne i one kojima je bila pomoć potrebna. Šekur sahib iz Rabve piše: imao sam priliku da radim dužnosti u Londonu sa Nasir sahibom od 1990. do 1998. Uvijek sam ga vidio kao poslušnog i lojalnog slugu hilafeta. Uvijek je iskreno radio i ranije bi uvijek dolazio i započinjao svoju smjenu. Dalje piše, ako bi mu se nešto u tajnosti reklo, nikada to ne bi govorio drugima, pa ni svojim kolegama. Uvijek bi savjetovao njih da neke informacije koje su tajne trebaju da ih čuvaju i ne govore o njima. Major Mahmud sahib, glavni za ured sigurnosti, piše: bio je vrlo iskren radnik i dao je cijeli život u službi hilafeti Ahmedija. On nije bio zainteresovan za ovo svjetske ugođaje. Sve mu se snosilo u službi vjere. Najveća želja mu je bila da napusti ovaj svijet dok još je u službi halife. I uistinu njegova želja je bila ispunjena. Dalje piše da je bio veoma gostoprimljiv, obziran prema starima, a također i prema djeci. Bio je poslušan i nikada se nije žalio. Uvijek bi ispunjavao upute. Major sahib piše da je bio radnik za primjer. On je bio primjer kao osoba koja je dala svoj život u službi džamata. Zaista, Hazur kaže, ovo je istina, radio je cijeli svoj život i nije se štedio za službu džamata. Harun sahib, student iz džamija Ahmedija u Njemačkoj, piše: mnogo puta sam vidio da ako neke osobe imaju problem između sebe, da je on dao sve od sebe da to riješi zajedno sa njima. Dalje piše: jednom sam ga pitao da li je ikada otišao na odmor. Nasir sahib mi je odgovorio da osoba koja da svoj život u službi džamata,
onda njegova služba halifi i džematu je njegov odmor. I to je odmor koji osoba želi. I ovo je jedini cilj koji treba da ima. Slično, mnogi ljudi su pisali slične stvari o njemu. To jeste kao o njegovom gostoprimstvu, kako je uvijek želio da pomaže. Iako njegova funkcija u džematu nije bila neka velika, bio je običan radnik, ali koga je god upoznao, stupio je u blisku vezu s njim, veza koja je bila puna ljubavi i razumijevanja. Nasir Badžva Sahib iz Njemačke piše, bio je čovjek sa odličnim kvalitetima, uvijek se je brinuo šta je najbolji interes za druge, uvijek je bio spreman da pomogne drugima. U svako vrijeme bi njegovo zadovoljstvo je bilo kad bi pomagao druge. Hazur kaže, ljudi širom svijeta su mi pisali o njemu i ne mogu da spomenem sve što su napisali. Iz Amerike neko je napisao, kad bi god došao u Ameriku sa Hazurom, uvijek bi se sa osmijehom nas dočekivao i nikada ne bi pokazao umor na svom licu. Savjetovao bi omladinu prelijepim savjetima. Jedan od velikih kvaliteta je što je podsticao uvijek omladinu da budu dobri. Firoz Alem Sahib je napisao da Nasir Sahib je imao mnogo kvaliteta, jedan je gostoprimstvo. On kaže, kada je on živio sam ovdje i njemu je pomagao. U vezi njegovih namaza Firoz Sahib piše, kad je halifatul Mesih IV. Rahmullah bio bolestan, vidio bi ga kako klanja tahadžud sa velikom skrušenošću. Hasnad Sahib iz Njemačke piše, uvijek smo mu se divili na njegovoj predanosti džematu. S jedne strane on je bio vrlo jednostavan čovjek, ali sa druge strane bio je vrlo mudar čovjek. Kao predsjednik Hudamul Ahmedija ja sam puno naučio od njega. On nikada nije pokazivao svoje godine i uvijek je bio aktivan. Mnogo puta ako bi mu neko ukazao uslugu zbog njegovih godina, on bi to odbio. U stvari želio je da radi svoju dužnost kao svi drugi. On kaže, pokazivao bi toliko ljubavi i pažnje prema mlađima da bi se mi postidili od te njegove pažnje. On bi savjetovao sve nas da izvršavamo svoje dužnosti. Hasnad Sahib dalje piše, vrlo specifična stvar o njemu je da drugi ljudi bi podučavali i organizirali bi kampove za trening. I tad bi nam održavali govore, kako god. Nasir Sahib nam je to pokazivao kroz izvršavanje svojih dužnosti, kroz njegovu iskrenost, kroz njegove molitve. Sve je to pokazao kroz svoj primjer. I on kaže, kad bi me god on sreo, pitao bi me da se molim za njega, da mu uzvišeni Allah podari dobar kraj. Halid Ahmed Sahib, koji služi za ruski ured, je također naveo mnoge kvalitete o njemu, kao što su drugi naveli, ali on dalje kaže, ne samo da bi Nasir Sahib
pomagao u tajnosti onima kojima je bila potrebna pomoć, on bi također podsticao druge imućnije da to rade. Još jedna od velikih osobina je bila njegovo ponašanje prema gostima u toku Dželsa Salane, gosti koji su došli iz daleka. On bi ih pozivao u svoju kuću, dnevno bi ugošćivao goste kod svoje kuće sa vrlo ukusnom hranom i kao poklon svojim gostima davao bi im seđadu na kojoj je halifa klanjao u džamiji. Atar Sahib iz Njemačke navodi mnoge kvalitete, a jedan od njih je da je on imao blag, fin govor. On kaže, vidio sam ako bi neko kasnio da ga zamijeni na njegovu smjenu, on nikada ne bi se žalio, već bi se zahvalio Allahu da mu je dao priliku da služi još nekoliko minuta halifu. On piše da je uvijek bio spreman da služi pa i kad je bio bolestan. I kad bi bio bolestan ne bi želio da ide ranije sa svoje dužnosti. Hazur kaže, i kad je bio bolestan pitao je sina koliko je sati i kad bi mu on rekao vrijeme, rekao je to znači da sam propustio svoju smjenu i da ne mogu ići. I u ovakvim danima njegova briga je bila da ispuni svoje dužnosti. Hamza Rashid Sahib iz Velike Britanije piše, Nasir Said Sahib je bio vrlo blaga osoba koja je radila sve svoje dužnosti i motivisala omladinu da rade svoje dužnosti. Imao je ogromnu ljubav prema hilafetu i prema omladini. Često bi govorio omladini da dužnost prema hilafetu je iznad svih drugih stvari. Misionar iz Indonezije piše, kad bi se god susreo s njim, govorio bi mu u vezi njegove posjete Indoneziji 2000. godine sa halifetul Mesih. Dalje piše, kad je došao u Indoneziju, informisali smo ga da nemamo mašinu za veš u džamiji, ali da ćemo se pobrinuti za to. Kako god, on i njegov kolega su rekli da će oni prati svoju odjeću jer oni su tu da služe i da neko pere njihov veš, to nije za njihov status. On kaže, ako smo mi insistirali na tome, on nije to dozvolio da bilo ko pere njegov veš. Ovo može izgledati, Hazur kaže, kao mala stvar, ali ovo je duh i ponašanje vakfena i vakfe zindagi, osobe koja služi džematu. I ovo nam pokazuje kako vakfe zindagi trebaju da se ponašaju. I ovo je primjer za buduće generacije. Jedna osoba iz Velike Britanije je navela također sve osobine koje su već spomenute, ali također rekao da im je on dao upute kako da naprave vezu, jaku vezu sa hilafetom. On piše da je on bio vrlo mudra osoba i kad bi ga god pitali za savjet, dobili bi mnoge koristi od njegovih savjeta. Athar Ahmad Sahib kaže, od 2011. do 2020. sam radio dužnosti sa njim. Jednom sam pitao Nasir Ahmed Sahib rekao sam mu da je on služio 48 godina pod upravom trojice halifa. Pitao sam ga za savjet da bi i ja mogao da ispunjavam svoje dužnosti kao on.
Nasir Ahmed Sejd Sahib je rekao: na ovoj dužnosti osoba mora da drži oči i uši otvorene, ali svoj jezik pod kontrolom i uvijek mora da obavlja molitve. Zaista ovo je suštinski savjet za svakog vakfe zindagi. Hazur kaže, u stvari za svaku osobu u džematu i sve članove odbora trebali bi da koriste ovaj savjet. Ovo su riječi mudrosti. On je bio poznat kao Lalađi i dok sam radio dužnosti sa Lalađi naučio sam ako dobijemo naređenje od osobe koja je zadužena da nam daje naređenja, na nama je da ispunimo na isti taj način kako su nam rekli. On bi uvijek izvršavao naređenje kako je njemu rečeno. I nama bi to govorio. On nikada to ne bi tumačio na svoj način, već bi sve radio prema uputama. On dalje piše, mi bi mu nekad govorili da neki drugi tim ovo izvršava na drugačiji način. Njegov odgovor nama je bio da on ne zna šta taj drugi tim radi, ali da će on da izvrši posao prema uputama koje su njemu date. On se uvijek molio da ga uzvišeni Allah drži zdravog i aktivnog i da ga u tom stanju uzme sebi i da nikada ne dozvoli da on bude ovisan o drugima. Zaista uzvišeni Allah mu je ispunio ovu dovu, neka mu uzvišeni Allah podari oprost. Uzdigne njegov status i neka uzvišeni Allah blagoslovi njegovu suprugu podari joj zdravlje i da joj podari sabur i istrajnost. Također, kao što sam već ranije spomenuo, da uzvišeni Allah podari njegovom sinu da ostane povezan sa hilafetom, u stvari da njegovo cijelo potomstvo služi džemat sa lojalnosti. Hazur kaže, ja osobno znam Nasir Sahiba od vremena iz Rabve i sve što su ljudi spomenuli je istina. Nasir Sejd Sahib je istrajno sa potpunom pokornošću služio džemat. Njegova smrt se desila u takvoj situaciji da mnogi ljudi se nisu mogli okupiti za dženazu. On je u prošlosti imao problem sa srcem i imao je operaciju. Nekoliko dana prije razbolio se. Odveli su ga u bolnicu gdje su rekli da je doživio nekoliko srčanih. Poslije tu u bolnici su također rekli da je imao koronavirus. Uzvišeni Allah zna da li je on dobio virus u bolnici ili prije bolnice. U svakom slučaju ostao je u bolnici nekoliko dana i tu je preminuo. Zbog uputa vlade, zbog trenutne situacije, dženaza se nije mogla održati u velikom broju, samo nekoliko prisutnih je bilo. Hazur kaže, inšala, klanjat ću njegovu dženazu u odsustvu, nekad poslije, kao što sam ranije rekao.
mnogi su mi pisali o njemu i sve što su rekli bila je istina. On je napustio ovaj svijet dok je dao najbolju dužnost džematu sa lojalnosti i kad pregledamo njegov život izgleda da je ispunio sva obećanja koja je dao uzvišenom Allahu. On se ubraja u one osobe koje je obećani Mesija ubrojao u šehide. Da mu uzvišeni Allah podari mjesto među šehidima, da uzvišeni Allah podari svoju milost svim Ahmedi muslimanima koji su preminuli od ovog virusa. Allah zna najbolje njihovo stanje svih ovih osoba. Kako god, mi se molimo da svi oni budu primaoci Allahove milosti i Allahovog oprosta. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.